na nas Krist. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Treća postaja, Isus spada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Gospodine, rekao si, gdje su dvojica ili trojica sabrani u moje ime, tu sam i ja među njima. Osjećamo tvoju prisutnost među nama. Zahvaljujemo ti što si stalno prisutan u životu svakoga od nas. Voliš nas, promatraš, djeluješ svojom nevidljivom milošću. Kroz ovaj križni put postali smo barem nakratko sudionici tvoga života. U tvojim mukama prepoznali smo i svoje vlastite muke i patnje. U tvojim padovima prepoznali smo i svoje životne padove. Ali ti si se iznad svega toga izdigao i nama dao nadu, poticaj, snagu i uzor. Molimo te da budemo dionici uskrsnuća, novoga života, čistih srdaca koja slijede put zajedništva, mira, slobode, humanih međuljudskih odnosa, iznad svega ljubavi o Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u mir.
Sorry, sorry. Daddy, that was that. Słuchajcie, wyjdźcie tak dalej. Agora vocês viram,